Dobro vam večer. Vrijeme je za dnevnik radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Na početku vijesti dana. Tuzlanski kanton danas dobio novu vladu, čiji je premijer Irfan Halilagić. Nema mjesta panici i gomilanju zaliha, poručuju iz vlade federacije. Počeli mirovni pregovori između Rusije i Ukrajine. Ključno pitanje pregovora, trenutni prekid vatre i povlačenje trupa iz Ukrajine. Zasjedali vijećnici u Lukavcu i Gračanici, u Sapni svečana sjednica u povodu Dana nezavisnosti. Svečanim tribinama na Pravnom i Filozofskom fakultetu obilježen predstojeći državni praznik Dan nezavisnosti. Sutra u Bosni pretežno oblačno vrijeme sa slabim snijegom. Tuzlanski kanton danas je dobio novu vladu. Na čelu je Irfan Halilagić, član stranke Demokratske akcije. Na hitnoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona potvrđeno je imenovanje novog saziva kantonalne vlade, koju čine mladi i obrazovani kadrovi iz SDA, DF-a, SDA i Stranke za Bosnu i Hercegovinu, koji su dio nove većine u Skupštini Tuzlanskog kantona. Večeras je ispunjeno i prvo obećanje koje je novi premijer naveo u svom ekspozeu, a odnosi se na stavljanje van snage odluke o povećanju plata i ostalih primanja izabranih zvaničnika Tuzlanskog kantona. Svečano izjavljujem da ću povjerenu dužnost obavljati savjesno i odgovorno. Polaganjem zakletve imenovana je nova vlada Tuzlanskog kantona na čelu sa Irfanom Halilagićem. Mladi, obrazovani, hrabri kadrovi, kako ističe predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović, spremni su da krenu u borbu sa svim izazovima sa kojima se bori Tuzlanski kanton, ali i Bosna i Hercegovina. Ja mislim da je to najveća prednost, da dajemo mladim ljudima šansu. Ispoštovano je sve nacionalna i spolna struktura vlade i nadam se da će ovaj naš primjer slijediti i drugi u Bosni i Hercegovini. Premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić u svom je ekspozeu naveo da je novoj vladi cilj da u relativno kratkom vremenskom periodu osigura zakonodavni okvir i ambijent za bolji status građana Tuzlanskog kantona. Ekspoze je sačinjen mahom od inicijativa koje su podnosili zastupnici Skupštine Tuzlanskog kantona. To je ono što je u tom smislu od skupštinske većine koja nas je nominirala i koja nam je evo danas dala povjerenje, traženo od nas da bude prioritet u radu. To je dakle tih 17 ukupno mjera koje ćemo evo realizovati na način da smo odredili tačno određene implementacije, odnosno rokove implementacije tih mjera. Večeras je ispunjeno i prvo obećanje koje je novi premijer Halilagić naveo u svom ekspozeu, a odnosi se na stavljanje van snage odluke o povećanju plata i ostalih primanja izabranih zvaničnika Tuzlanskog kantona. Ta odluka iz ekspozea premijera Halilagića je usvojena jednoglasno na administrativnoj komisiji. Vraćaju se plate na početak, prema tome ona je prije nego što je ova odluka izazvala, ajmo reći, negodovanje u javnosti. Neke od mjera koje će vlada Tuzlanskog kantona da realizuje su još i povećanje plata prosvjetnim radnicima od 9,5%. Povećanje egzistencijalne naknade borcima za 20%, naknade za porodilje u iznosu od 1000 maraka, povećanje dječijeg doplatka za 50%. Vremena za gubljenje nema. Želim istaći da ova vlada nema vremena, 8 mjeseci je do izbora, naslijedili su stabilan budžet i mi ih već od 2. marta počinjemo pratiti. Mi iz pozicije ćemo se prema njima ponašati jednako kao i opozicija. Opozicija je tokom glasanja za imenovanje nove vlade Tuzlanskog kantona bila suzdržana, a smatraju da novi premijer nema dovoljno iskustva kako bi adekvatno odgovorio na sigurnosne probleme sa kojima se u ovom trenutku suočavamo. Smatramo nije problem u tome što je premijer mlad, nego smatramo da je problem u tome što nema dovoljno rukovodnog iskustva ni nekog drugog radnog iskustva, posebno u momentu u kojem se trenutno nalazimo ne samo Bosna i Hercegovina, nego cijela Evropa. Na čelu 5 ministarstava u vladi Tuzlanskog kantona su kadrovi mlađi od 40 godina, a 4 ministarstva vodit će žene. Jedno od njih je Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona, a nova stara ministrica je Dajana Čolić.
S obzirom na to kakvi su trenutno trendovi epidemiološki i sve ono što vidimo da se dešava u svijetu, očekujem kad je u pitanju pandemija da ju polako vidimo leđa, barem se tome nadam, ali to ne znači da će posao u Ministarstvu zdravstva stati, to znači samo nove izazove s kojim nisam imala priliku da se bavim u prethodnom mandatu. Tuzlanski kanton u protekle je dvije sedmice bio bez uspostavljene izvršne vlasti, a nakon što je izglasano nepovjerenje vladi Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom Kadrijom Hodžićem. Na osnovu dogovora predstavnika stranaka nove parlamentarne većine, SDA-u je uz mjesto premijera pripalo i šest ministarstava, socijaldemokratama, DF-u i stranci za Bosnu i Hercegovinu po dva resora. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila je na današnjoj tematskoj sjednici i u parlamentarnu proceduru uputila prijedlog budžeta za 2022. godinu u iznosu od gotovo 6 milijardi maraka. Ovogodišnji budžet veći je za 6% od prošlogodišnjeg, odnosno za više od 116 miliona maraka. Ovaj put za robne rezerve izdvojeno je 20 miliona maraka, što je 10 puta više nego ranije. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić poručio je građanima da nema potrebe za gomilanjem zaliha jer su poduzete odgovarajuće mjere. Federalna vlada je razmatrala mjere koje je potrebno poduzeti za ublažavanje posljedica na ekonomiju uslijed invazije Rusije na Ukrajinu. Osim ministara u vladi federacije, sjednici su prisustvovali i čelnici najvažnijih kompanija, agencija i direkcija. Angažovani su svi kapaciteti. Mi ove godine nemamo ponovo Međunarodnog monetarnog fonda kao izvora financiranja. Ograničeni su nam kapaciteti za međunarodne zaduživanja zbog sve situacije u samoj Bosni i Hercegovini. Znači, nismo ispunili neke obveze koje smo imali vezano za zadaće 14 prioriteta za pristupanje Europskoj uniji. Morali smo aktivirati sve resurse u samoj federaciji. Kao i do sada, vlada Federacije Bosne i Hercegovine će biti tu da pomogne svim kantonima. I za njih smo ove godine osigurali rekordnu podršku, to jest financijsku injekciju od 200 miliona maraka, i to je treća godina za redom, za materijalnu podršku porodicama s djecom, dječje doplatke od po 100 maraka ili nešto više po djetetu do njegove 18. godine. Izdvajamo u ovoj godini čak 50 miliona maraka, a to znači da naredne godine na godišnjem nivou će to biti čak 100 miliona za našu djecu u federaciju. Vijesti iz Ukrajine u građanima Bosne i Hercegovine oživljavaju sjećanja na ratni period, strah i glad. Pojedini zbog toga gomilaju zalihe, dok drugi smatraju da za tim nema potrebe. Ništa još nisam ni otišla da vidim, niti znam. Eto, vjerujte mi. Sad treba da odem da vidim, ništa nisam kupila. Vidim, svijet kupuje na veliko. I prošli put kad je bila korona, svijet je uzimao masovno, kasnije su nisu potrošili, iznosili su, bacali, tako bez potrebe to, normalno 4-5 kila, to je sasvim dovoljno, brašna i litra dva ulja, šta, nema potrebe više. A penzioneri svakako ne mogu preći zalije i da hoće. Stvarati zalije možete za mjesec, dana, dva, ali šta ćete posle? Znači, ovo što narod radi nije dobro. Jer sami sebi stvaramo poskupljenja veća i sami sebi pravimo gužve. Onaj ko hoće da radi, on će uraditi ove godine da bi imao sebi, znači, za jesen i tako. Tako da narod vrlo malo radi. Puno se narod otuđio od zemljoradnje, a zemljoradnja nam donosi sve. Robne rezerve kojima trenutno raspolažemo bit će dovoljne da podmire potrebe do naredne žetve. Za poljoprivrednike je ove godine osigurano 100 miliona maraka. Planiraju osigurati veće poticaje jer je to ključ zaštite od globalnih poskupljenja i poremećaja na svjetskim tržištima, zaključio je Novalić. Poduzete su i mjere za osiguranje snabdjevanja električnom energijom i plinom. Inicijativa prema Vijeću ministara da se omogući i potpiše sporazum između vlade Bosne i Hercegovine i vlade Republike Hrvatske vezano za intenzivniju aktivnost na gradnji južne interkonekcije projekta koji je strateški i da imamo alternativu u snabdijevanju plina. Kao što u poljoprivredi imamo sve resurse, imamo ih i u našim rudnim vodnim bogatstvima i to ne smijemo nikada zaboraviti. Bitna je vijest da se vraćamo i pogonima naših termoblokova 4 i 5 u Kaknju i Tuzli, da sačuvamo našu energetsku nezavisnost. Nakon usvajanja ovogodišnjeg rekordnog budžeta federacije, vlada ima kapacitet da nastavi realizaciju mjera na saniranju posljedica pandemije koronavirusa, koja je uzrokovala inflaciju širom svijeta, rast cijena energenata, poremetila lance opskrbe i transporta.
Federalna vlada će nastaviti da prati svjetska dešavanja koja bi mogla imati posljedice u Bosni i Hercegovini kako bi pravovremeno reagovali, rekao je Novalić. S obzirom na to da je potražnja za robom široke potrošnje u našoj zemlji posljednjih dana porasla, Federalna uprava za inspekcijske poslove od jutros kontroliše provođenje odluka Vlade Federacije o formiranju cijena i marži u Federaciji. Kako su izvijestili u popodnevnim satima, tokom dana su kontrolisali 13 privrednih subjekata, uglavnom velike trgovinske lance. Nepravilnosti pri formiranju cijena utvrdili su kod 3 subjekata nadzora, te će za prekršaje prava i odgovornoj osobi biti izdato 6 prekršajnih naloga. Pored načina formiranja cijena i marži, inspektori su kontrolisali i skladišta kako bi se osiguralo da su sve raspoložive količine robe za kojima je porasla potražnja plasirane u maloprodaji, kazali su iz Federalne uprave za inspekcijske poslove. Federalni tržišni inspektorat nastavlja pojačane kontrole i sutra, uključujući i brojne prijave građana. Petog dana ruske invazije na Ukrajinu skoro 5 sati trajali su pregovori između ruskih i ukrajinskih dužnosnika koji su održani na bjeloruskoj granici. Ukrajinsku delegaciju predvodio je ministar za odbranu Aleksej Reznikov, a glavni zahtjev bio je hitan prekid vatre i povlačenje svih ruskih vojnika iz zemlje. Dvije strane identifikovale su niz prioritetnih tema za koje su iznesena određena rješenja, dodao je. Dvije delegacije pronašle su tačke o kojima bi se mogla postići zajednička stajališta, potvrdio je Vladimir Medinski, pomoćnik ruskog predsjednika Vladimira Putina. Ukrajinski dužnosnik je rekao da će se obje strane vratiti u svoje glavne gradove na dalje konsultacije prije učešća u drugom krugu pregovora. Pregovori na bjeloruskoj granici između ruskih i ukrajinskih dužnosnika završili su u ponedjeljak popodne, a ovo je potvrdila i agencija TASS citirajući izvor. Pregovori su počeli prije podne s ciljem trenutnog prekida vatre i povlačenja ruskih snaga. Ranije je objavio ured ukrajinskog predsjednika. Kreml je preko svog glasnogovornika Dmitrija Peskova poručio da ne želi tokom pregovora objaviti svoje stavove. Dok Ukrajinci iščekuju rezultate pregovora, eksplozije su nastavljene u najvećim gradovima i tokom noći i dana. Peti je dan ruske invazije na Ukrajinu i eksplozije nastavljaju odjekivati širom zemlje. Ukrajina tvrdi da su njene trupe uspjele odbiti nekoliko napada ruskih vojnika koji su pokušavali upasti u predgrađe glavnog grada. Naredna 24 sata bit će ključna za Ukrajinu u borbi protiv ruske invazije, rekao je ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Ukrajina je zvanično podnijela tužbu protiv Ruske federacije Međunarodnom sudu pravde UN-a u Hagu. Ruska invazija na Ukrajinu je u petom danu. I pored jučer najavljenih, a danas započetih pregovora, napadi su nastavljeni. I to rano jutros. Vlasti u Ukrajini su objavile da je ruska raketa pogodila stambenu zgradu u Černihivu, gradu sjeverno od Kijeva. Inače, glavni grad je još uvijek opkoljen sa svih strana. Satelitski snimci pokazuju veliki broj tenkova kako se približavaju tom gradu. Prema računicama, na udaljenosti od oko 64 km se nalaze. 3 rakete su ispaljene na Kijev, jedna je pronađena. Ruske oružane snage su izvele niz napada širom zemlje, osim sa zapada. Ukrajinska vojska kaže kako im se uspjeva suprotstaviti. U tom smislu ističu, nanesena je ogromna šteta Rusima. Navode da je 4500 ruskih vojnika poginulo i kako je uništeno stotine tenkova, oklopnih vozila, helikoptera i aviona. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski najavio je da će iz zatvora pustiti zatvorenike koji imaju iskustvo u borbi i žele se boriti protiv ruske invazije. Ujedno, obratio se i ruskim vojnicima uz ovu poruku. Položite oružje, ostavite opremu, maknite se odavde, ne vjerujte svojim zapovjednicima i propagandistima, spasite svoje živote. I dok je situacija na ratištu u punom mahu, i danas pristižu reakcije svjetskih zvaničnika NATO-a i Europske unije. NATO saveznici opskrbit će Ukrajinu raketama za protuzračnu odbranu i protutenkovskim naoružanjem, objavio je danas glavni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg. Napisao je sljedeće.
Upravo sam razgovarao sa predsjednikom Volodimirom Zelenskim i pohvalio ga za hrabrost naroda i oružanih snaga Ukrajine. NATO saveznici pojačavaju potporu s raketama protuzračne obrane, protutenkovskim oružjem, kao i humanitarnom i financijskom pomoći. Pomoć u vidu novca stiže i od Evropske unije, koja je saopštila da će 450 milijuna eura namijeniti ukrajinskim oružanim snagama za kupovinu oružja, te dodatnih 50 milijuna eura za zaštitnu opremu i goriva. Kada je riječ o kažnjavanju Rusije zbog invazije na teritoriju Ukrajine, sankcije Evropske unije Ruskoj središnjoj banci stupile su na snagu jutros. I Švicarska je poručila da će vrlo vjerovatno uskoro zamrznuti rusku imovinu. Inače, Bosna i Hercegovina je uz Srbiju jedina država u regiji koja do sada nije uvela sankcije Rusiji. Danas je stigao poziv Evropske unije da to i učinimo. U nastavku dnevnika. Zasjedali vijećnici u Lukavcu i Gračanici, u sapni svečana sjednica u povodu Dana nezavisnosti. Svečanim tribinama na Pravnom i Filozofskom fakultetu obilježen predstojeći državni praznik Dan nezavisnosti. Sutra u Bosni pretežno oblačno vrijeme sa slabim snijegom. Vijećnici u Lukavcu danas su usvojili budžet općine za 2022. godinu u iznosu od 29 milijuna i 700 hiljada maraka. Obrađivač je budžet okarakterisao kao razvojni. Značajniji iznosi bit će potrošeni za završetak projekta izgradnje kanalizacije i prečistača otpadnih voda, rješavanje pitanja imovinskih odnosa, toplifikaciju i još nekoliko važnih pitanja, čijim će se rješavanjem poboljšati život građana, tvrde općinske vlasti. Struktura prihoda, primitaka, finansiranja kredita iznosi 24 miliona 300 hiljada maraka. Međutim, kako je objasnio pomoćnik načelnika Lukavca za financije Zuhdija Hrvatović, na raspolaganju je bilo i 5 miliona 300 hiljada maraka zatečene gotovine iz ranijih godina. Iz tog razloga, predlagač budžeta, općinski načelnik, je odlučio taj novčani iznos staviti u funkciju razvoja. Porezni prihodi kontinuirano rastu, ističe Hrvatović. Kad su u pitanju porezni prihodi, imamo 9 milijuna i 800 hiljada maraka po instrukciji kantonalnog ministarstva financija, ostali neporezni prihodi 9 milijuna i tako dalje, a finansiranje 2 milijuna i 38 hiljada maraka. Ti krediti se odnose na imovinsko-pravne odnose, po čemu se vidi da je razvojni budžet, i odnose se na dovršetak VACAM projekta putem Međunarodne investicione banke. To je projekat kanalizacije, jednostavno rečeno, i prečistača otpadnih voda. Za rješavanje pitanja imovinskih odnosa za fabriku pitke vode i druge komunalne infrastrukture predviđeno je 800 hiljada maraka. 1 milion i 100 hiljada bit će utrošeno za toplifikaciju grada. Za širenje i održavanje mreže ulične rasvjete izdvojeno je 600 hiljada maraka. Za oblast kulture bit će izdvojeno 1 milion i 100 hiljada, a za sport 870 hiljada maraka. 400 hiljada maraka više u odnosu na prethodnu godinu bit će izdvojeno za higijenu grada. Predsjedavajući općinskog vijeća Lukavac Suad Salibašić kaže da je u samoj pripremi za sjednicu postojao visok stepen saglasnosti vijećnika po pitanju usvajanja budžeta. Budžet je po jednoj, evo da kažemo, opštoj ocjeni razvojni. Imamo tu preko 11 milijuna investicija, imamo tamo 5 milijuna za VACAN projekat odvodnju površinskih voda, što je veliki problem Lukavca decenijama, da se i to završi. 29 miliona 700 hiljada, čini mi se da je on na kraju, i to je nešto što do sad nismo imali. Vijećnici u Lukavcu usvojili su i odluku o kućnom redu u kolektivnim objektima, ali i strategiju za razvoj sporta općine za period od 2022. do 2027. godine. Zasjedalo je i gradsko vijeće u Gračanici. Vijećnici su izmijenjali po jednog člana u vijećima tri mjesne zajednice. Izmijenjena je i odluka o broju stipendija učenicima i studentima, kojom je povećan broj stipendija koje se dodjeljuju iz budžeta grada, a prihvaćen je i nacrt odluke o imenima ulica.
U raspravi po dnevnom redu na predlog kolegija gradskog vijeća sa dnevnog reda je skinut prijedlog statuta grada Gračanica. Bez rasprave su izvršene zamjene po jednog člana u vijećima mjesnih zajednica Lukavica, Miričina i Gornja Lohinja. Prezentiran je nacrt odluke o nazivama ulica u gradu Gračanica. U raspravi je naglašeno da se vodi računa o tome da se vrši samo nužno preimenovanje imena ulica kako bi se izbjegli nepotrebni troškovi građana i privrednih subjekata. Izmjenom odluke o dodjeli stipendija povećao se broj stipendija za 27 stipendija i na taj način će biti obuhvaćeni skoro svi prijavljeni ako ispunjavaju uslove. Izmjena odluke je prihvaćena jednoglasno. Od ponuđenih tačaka dnevnog reda vijećnici su se na početku sjednice kod zauzimanja stava o dnevnom redu dogovorili i usaglasili da se tačka donošenje statuta grada Gračanica povuče ovaj put sa sjednice gradskog vijeća, da se vrati na još jednu doradu uporedo sa Komisijom za propise i statut, kolegijem gradskog vijeća, da klubovi stranaka kroz svoje diskusije ponovo prođu kroz i amandmane koji su već ponuđeni i da se pripremi za narednu sjednicu statut u formi u kojoj će biti prihvaćen od strane svih vijećnika gradskog vijeća Gračanica, kako bi dakle ovo jednoglasno dobio i po kojem bi se dalje nastavilo raditi. U informativno izvještajnom dijelu sjednice razmatrani su i prihvaćeni izvještaj o realizaciji programa rada, ostvarivanju politike grada i aktivnostima gradonačelnika za 2021. godinu, izvještaj o izvršenim procjenama prometa nepokretnosti i prava za 2021. godinu, te primljene k znanju informacija o stanju zaštite od požara i vatrogastva i izvršenje plana zaštite od požara na području grada Gračanica u prošloj godini, informacija o realizaciji vijećničkih inicijativa i pitanja također u prošloj godini i informacija o radu turističke zajednice grada Gračanica. Povodom 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, čestitke građanima uputili su predstavnici zakonodavne i izvršne vlasti Tuzlanskog kantona, predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović i premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić. Vujović u čestitki kaže, neka ovaj izuzetno važan dan u novijoj historiji Bosne i Hercegovine bude podstrek svima nama da damo svoj doprinos daljem razvoju, jačanju i izgradnji naše države za dobrobit svih njenih građana. Vratimo samopouzdanje, imajmo povjerenja jedni od druge, budimo ustrajni u izgradnji stabilne i moderne Bosne i Hercegovine, budimo glavni graditelji vlastite budućnosti, kaže predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona. Premijer Halilagić u čestitki podsjeća na ovogodišnji značaj obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, koji je, kako kaže, višestruk. Na prvom mjestu radi se o jubileju 30 godina od obnove nezavisnosti naše domovine. Danas se više nego ikada u proteklih 30 godina ponovno atakuje na bosansko-hercegovačku nezavisnost. Pokušavaju joj se umanjiti ingerencije, donose se antiustavni zakoni i separatističke ideje ponovo isplivavaju na površinu. Zato danas moramo više nego ikada do sada i odlučnije nego ikada do sada pokazati našu opredjeljenost da se borimo za cjelovitu, nezavisnu, suverenu Bosnu i Hercegovinu. Bosnu i Hercegovinu u kojoj, bez obzira na boju kože, vjeru, naciju ili bilo koju drugu različitost, ima mjesta za sve one koji je doživljavaju svojom domovinom, kaže se u čestitki premijera Tuzlanskog kantona Irfana Halilagića. A u povodu 29. godišnjice formiranja 206. Viteške brdske brigade i Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, u Sapni je održana svečana sjednica općinskog vijeća. Na centralnom spomen obilježju polaganjem cvijeća iskazano je poštovanje poginulim braniocima, pripadnicima armije Bosne i Hercegovine. U Sapni je obilježena 29. godišnjica 206. Viteške brdske brigade koja je tokom odbrambeno-oslobodiločkog rata 1992-1995. godina branila i odbranila slobodne zvorničke teritorije, odnosno današnje područje općine Sapna. Kroz brigadu je prošlo oko 3000, a kraj rata dočekala je sa 2200 boraca. 372 pripadnika ove brigade je poginulo, dok je ranjeno 330 boraca. Da prenosimo generacijama
ovih mladih ljudi, mladih osoba koje će njegovati tradiciju antifašističke borbe, tradiciju borbe koja neće dozvoliti da se fašizam i genocid na ovim prostorima ponovi i boriti se za sebe, za svoj narod i za sve Bosance i Hercegovce koji Bosnu i Hercegovinu nose u srcu. U povodu 29. godišnjice formiranja 206. Viteške brdske brigade i Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, nakon što je položeno cvijeće na centralno spomen obilježje, održana je svečana sjednica općinskog vijeća Sapna. Posebno bitno jeste da ova djeca, kao što ste vidjeli, danas su tu. Jer mi ne u školi ne učimo šta se dešavalo i djeca nemaju pravo stanje kako se branila i odbranila naša domovina. Mi tradicionalno njegujemo ovaj datum i prenosimo našoj djeci istinu i samo istinu. Ovdje se branila i odbranila Bosna i Hercegovina. Prethodnih dana čelnici općine Sapna i predstavnici organizacija koje okupljaju branioce posjetile su porodice šehida, kao i mjesta na kojima su poginula dvojica heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata, u Nezuku Hajrudina Mešića i zaselku Mehdina Hođića Senada. U organizaciji Vijeća kongresa bošnjačkih intelektualaca regionalnog odbora Tuzla danas je održana javna tribina 1. mart Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Uz osvrt na historiju i historijske činjenice istaknuta je važnost intelektualnog djelovanja svih građana u našoj zemlji. Nije izostalo ni širih pogleda u kontekstu poređenja trenutnog državnog stanja sa aktuelnim svjetskim krizama i temama. Bosna i Hercegovina sutra obilježava 1. mart Dan nezavisnosti. Tim povodom Vijeće kongresa bošnjačkih intelektualaca Regionalni odbor Tuzla je ukazao na značaj ovog historijskog datuma za našu državu. To je jedan veliki jubilej obzirom na turbulencije u regionu, cjelokupnom današnjem modernom svijetu. Bosna i Hercegovina je pokazala ti kritični godina raspada Jugoslavenske federacije da ima kapacitet da se razvija kao suverena, moderna evropska država, bez obzira na sve krize s kojim se ona suočava. Imajući u vidu ovaj delikatni trenutak u kojem obilježavamo 30 godina nezavisnosti Bosne i Hercegovine, valja reći da je ovo također i prilika za sve nas da se podsjetimo na to jedno tegobno, izazovno vrijeme početkom 90. godina. Bosna i Hercegovina danas Dan nezavisnosti ne dočekuje u ozračju kako je to bilo ranijih godina, istaknuto je. Naš današnji susret na ovoj tribini i svi drugi susreti diljem Bosne i Hercegovine gdje se ljudi okupljaju ne protiču u atmosferi u kakvoj bi bilo uobičajeno da praznici ovog tipa, državni praznici ovog tipa, dakle, protiču. Zbog svih okolnosti, prije svega zbog patnje ukrajinskog naroda, agresije Rusije na Ukrajinu, a istovremeno i zbog toga što ta okolnost, dakle i taj napad Rusije na Ukrajinu, na posredan način tangira i građane Bosne i Hercegovine. Danas se govorilo i o dešavanjima u Ukrajini, ali i zabrinutosti građana Bosne i Hercegovine. Drugi aspekt, dakle, problema sa kojim se suočavamo je unutrašnji pokušaj, dakle, unutrašnji udar na suverenitet Bosne i Hercegovine, s obzirom da su političke snage iz RS-a, koje su na vlast, dakle, oficijalna vlast u RS-u, najavila i poduzela određene aktivnosti na urušavanju suvereniteta Bosne i Hercegovine, a u drugom kasnijem koraku i moguće secesije, bez obzira što oni, dakle, iz taktičkih razloga, lider, dakle, njihov politički iz taktičkih razloga, negira, dakle, secesiju kao cilj, a sve radi zapravo da se izvrši secesija. Naglašano je da je vrijeme da se izvuku pouke iz svega onoga što se dešavalo u periodu 92-95. Godina, ali i svega onog nakon tog kritičnog vremena, naglasio je profesor Jahić. Situacija jeste ozbiljna, ali moja, na neki način, poruka
sa ovoga skupa i sa drugih skupova koji će se održavati ovih dana treba da ide, da smo mi jedan hrabar, dakle, narod, da smo preživjeli 92. 95. agresiju, neviđenu agresiju u historiji, neviđeno stradanje, opstali smo, uspravili se i da ćemo sigurno očuvati svoju domovinu, jer mi alternative nemamo. Bosna i Hercegovina je referendumom 92. godine pokazala da je svojevrsna politička konstanta koja ima svoju vitalnost i snagu. Kroz sve godine iza nas naša država se razvija kao jedna slobodna, demokratska i evropska država, naglašeno je danas. Svečanim tribinama na Pravnom i Filozofskom fakultetu na kojima su učestvovali profesori historije i prava te studenti i gosti, Univerzitet u Tuzli svečano je obilježio predstojeći državni praznik Dan nezavisnosti. Upriličena je i tematska izložba. 30-godišnjicu svoje nezavisnosti Bosna i Hercegovina dočekuje u neizvjesnosti zbog geopolitičkih odnosa u kojima se nalazi i vrlo je važno govoriti o njenoj historiji, o stabilnosti i opstojnosti, poručili su. 30 godina od referenduma za nezavisnost Bosne i Hercegovine vrlo je važno govoriti o njenom historijskom kontinuitetu, poručili su sa Filozofskog fakulteta gdje je u organizaciji studentskog vijeća postavljena tematska izložba, a odsjek za historiju održao javnu tribinu. I na Tuzlanskom pravnom fakultetu diskutovalo se o prilikama u kojima dočekujemo 1. mart, Dan nezavisnosti. Kao što vidimo, Bosna i Hercegovina je ponovo u velikoj mjeri ugrožena i ono što je, da tako kažemo, veoma žalosno da je situacija gotovo identična, da one snage koje su 92. djelovale kontra Bosne i Hercegovine su i danas u velikoj mjeri veoma dobro institucionalno posložene u svom antibosanskom djelovanju. Politika iz okruženja prema Bosni i Hercegovini nije se promijenila. Uz to imamo i aktuelnu agresiju Rusije prema Ukrajini i pretenzije na Zapadni Balkan, što nas još više obavezuje da znamo svoje mjesto i obaveze u očuvanju države i njene nezavisnosti, poručuju sa Pravnog fakulteta. Znači da se moramo malo više uključiti kad su u pitanju društveno-politički procesi. Da li će to uključivanje podrazumijevati izlazak na ulice? Ne imam ništa protiv, ne pozivam, ali bi definitivno bila u prva tri reda ukoliko do toga dođe. Da trebamo mobilisati sve građanke i građane da se odazovu na izbore koji će se održati krajem ove godine, definitivno trebamo. Da trebamo više nastavnih jedinica posvetiti državi Bosne i Hercegovine, organizaciji Bosne i Hercegovine, organizaciji funkcionisanju Evropske unije, definitivno trebamo. Napad na suverenitet Bosne i Hercegovine i na njenu cjelovitost dešava se i iznutra blokiranjem rada državnih institucija, ali ne smije obeshrabriti patriote koji su branili državu u ratu. Čak i u svjetlu aktuelnih međunarodnih sukoba na nivou Bosne i Hercegovine možemo očuvati jedinstvo. Ovo je opet prilika da kažemo da se još odlučnije uspravimo i da kažemo da smo spremni braniti svoju zemlju, braniti njenu suverenost, braniti njenu nezavisnost i naše vanjsko-političko, dakle, opredjeljenje, strateško opredjeljenje, da smo odlučni, dakle, tražiti svoje mjesto unutar NATO saveza i Evropske unije kao okvira unutar kojega smatramo da ćemo biti svi sigurniji i da će biti zaštićen mir koji je, rekao bih, nulti interes svih građana Bosne i Hercegovine. I mir kao interes ravnopravnih građana Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive, poručeno je sa Univerziteta u Tuzli danas po uzoru na referendumsko pitanje. Svečano je danas bilo i u školama Tuzlanskog kantona. Školarci su u matičnim školama priredili prigodne aktivnosti kojima su iskazali ljubav prema svojoj domovini. U školama širom Tuzlanskog kantona priredbama i prigodnim programom učenici su obilježili nadolazeći praznik 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Uz smijeh, zabavu i ples, svi prisutni su uživali u dječjoj kreativnosti.
Istaknute su zastave naše zemlje, recitovane su i pjesme o ljubavi prema domovini, a zidovi škola su ukrašeni motivima Bosne i Hercegovine. Na ovaj način i kroz van nastavne aktivnosti učenici i nastavnici podsjetili su stanovništvo na jedan od najznačajnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine. Naši najmlađi primjer su na koji način treba gledati Bosnu i Hercegovinu, poštovati je i voljeti. Budućnost su naše zemlje i oni koji će u narednim godinama doprinijeti poboljšanju kvaliteta života na ovom području. U Tuzli je održana tribina pod nazivom Bosna i Hercegovina jučer, danas i sutra. Bilo je riječi o danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine, te stanju na međunarodnom planu i onome kako bi naša zemlja trebala biti u budućnosti. Prisutnima su se obratili Edin Forto, Mirjana Marinković-Lepić, Selim Bešlagić i Vehić Šehić. Organizator ove tribine je naša stranka Tuzla. Razgovaramo o Bosni i Hercegovini, ustavnom uređenju, budućnosti Bosne i Hercegovine. Počeli smo da radimo niz sastanaka, neku vrstu diplomatske ofanzive gdje razgovaramo sa velikim brojem međunarodnih zvaničnika. Jednostavno odlučili smo da taj neki vakum koji je u proteklih 10 godina se pojavio tako što mislim da neki koji su trebali zagovarati viziju Bosne i Hercegovine, prije svega građanskog društva, građanske Bosne i Hercegovine, da nisu to dovoljno radili, a taj diplomatski vakum su do sad popunile snage poput SNSD-a, HDZ-a preko svojih međunarodnih partnera. U protekla 3 dana na području Tuzlanskog kantona evidentirane su 74 novozaražene osobe. Zabilježeno je 8 smrtnih ishoda od posljedica zaraze koronavirusom. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno zaraženo 586 osoba, 50 osoba je na bolničkom liječenju, 4 se nalaze na mehaničkoj ventilaciji, dok se ostale pozitivne nalaze u kućnoj izolaciji. Toliko u dnevniku, slijede sportske aktualnosti i vremenski bilten. Hvala vam za pažnju i ugodno veče.